veliko mi je zadovoljstvo što u organizaciji Olimpijskog komiteta Srbije sa njihovim generalnim sponzorom Vojvođanskom bankom učestvujemo u olimpijskom treningu sa Vojvođanskom bankom. Evo po prvi put u Pirotu, a treći put u Srbiji ove godine. I da odam jednom zahvalnost Olimpijskom komitetu Srbije koji je ponovo evo odabrao Pirot da učestvujemo u realizaciji ove značajne manifestacije za nas, za naše najmlađe. I evo, tu su deca iz pet škola, četiri osnovne škola iz Pirota, jedna osnovna škola iz Krupca. I tu su po 25 dece, 125 dece koje će danas kroz organizaciju takmičenja kroz olimpijske krugove upoznate prave olimpijske vrednosti, fair play, lepo se družiti i naravno pokrenuti se, možda će neka njih ljudi da uđu u sistemu sporta, baš iz ovih sportova koje su danas na trgu i čiji su rekviziti danas postavljeni.